Dobar dan. Gledate Face televiziju i novo izdanje Vjesnika u kome donosimo. Održana manifestacija Dan tradicionalne porodice u Sarajevu. Upućena oštra poruka američkom ambasadoru. Osnovani socijaldemokrati Bosne i Hercegovine. Predsjednik nove stranke na BH političkoj sceni Enver Bjedić. Nermine Nikšić sa sastanka SDP-a poručio: nismo partija, vlast po svaku cijenu. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine odbilo poziv Johanesa Hana. Amel Tuka neće biti jedini BH atletičar u evropskoj reprezentaciji. Danas je u Sarajevu održana manifestacija Dan tradicionalne porodice u znak protesta protiv održavanja sutrašnje Parade ponosa. Organizatori su sa govornice ispred zgrade Parlamentarne skupštine poručili da su tradicionalne porodične vrijednosti iznad nemorala koji će sutra biti promovisan. Nije to jedina poruka. Mnogo njih su napisali i na transparentima i u proglasu koji je upućen BH javnosti. Kako su istakli, porodica je uvijek bila i ostala stub bosanskog društva. Prema stavovima organizatora i učesnika ove mirne šetnje, bez porodice i braka nema ni bosanskih junaka. A transparent koji je posebno privukao pažnju, svakako je onaj na kome je napisano: zna se šta je ključ, a šta brava. Apsolutno. Zato što treba tako. Šta bi trebalo još? Da podržavamo sram i stid i smrad. Podržavamo dobro, borimo se protiv zla. Suština je u tome. Bosna je čista zemlja čilimom zastrta. Eto, peri noge, pak pređi Drinu i Savu. Koranu i Unu. Izvoli, dođi u Bosnu. Kraj. Od čega se, gospođa, danas ovdje? Podrška ovim koji su protiv ovih pogani koja je došla sa Sarajeva. Moj stav, ne treba se puno razmišljati o tom. Samo sutra će trebati toliko obezbjeđenje, betonske ograde i puno više policije. I to samo govori za sebe šta je normalno, šta je na ovakoj situaciji, ekonomskoj, političkoj, sa svim mogućim što se čovjek bori, da nam top tema bude Parada ponosa. A kakav je vaš stav? Ja bi više da se brinemo o ekonomskoj situaciji, o budućnosti, a ne da izlazimo ni za ovaj danas, ni za sutra. Više sam izašla danas kao protest zbog toga što će se desiti sutra. Ovo je terorisanje građana. Neka rade u svoja četiri zida šta god žele, ali javno paradirati, provocirati i terorizirati građane niko nema pravo. Čak ni američki ambasador sa zastavom na američkoj ambasadi. Ambasadore, mi cijenimo prijateljske odnose Amerike i ono što čini za ovu državu i mi to ne zaboravljamo. Ali nemojte ni vi zaboraviti da ste gost u mojoj državi, a ja sam ovdje domaćin. Zastavu okačite na Bijelu kuću do sudnjeg dana, a ovdje ne. Mi smo vidjeli cvijet Srebrenice na zgradi ambasade. Dugo se već priča o socijaldemokratima Bosne i Hercegovine, a danas su i zvanično osnovani. Zvanično imamo novu stranku na BH političkoj sceni. U Tuzli je osnovana nova politička stranka socijaldemokratske orijentacije. Na čelu socijaldemokrata Bosne i Hercegovine biće Enver Bjedić, doskorašnji predsjednik kantonalnog odbora Socijaldemokratske partije Tuzla, a članstvo će u najvećoj mjeri činiti bivši članovi SDP-a. Mi smo imali jako tešku, ali jedino moguću odluku da li da poslušamo rukovodstvo SDP-a u Sarajevu ili da se priklonimo željama 50.000 ljudi koji su nama dali glasove na oktobarskim izborima i donijeli nam pobjedu. Odluka je teška, ali istovremeno je vrlo lagana. Odlučili smo se za glasače i to na način da poslušamo one njihove želje koje smo
slušali tokom predizborne kampanje i da ispunimo obećanja koja smo im davali. Pored državnog parlamentarca Bijedića, socijaldemokrati Bosne i Hercegovine imaće 5 federalnih zastupnika, 2 kantonalna u Tuzlanskom kantonu te 30 vijećnika u općinskim i gradskim vijećima Tuzlanskog kantona. Bijedić je istakao da je ljevica 4. stup države koji treba da donese mir i stabilnost, a glavni ciljevi u tom smislu su ulazak u NATO i Evropsku uniju. Na osnivačkoj skupštini, pored izbora predsjednika, izabrani su i članovi nadzornog i glavnog odbora ove stranke. Mi ćemo se upustiti u koštac sa svakim društvenim izazovom koji se pojavi pred nas u društvu. Mi polazimo sa pozicije u kojoj već participiramo na određeni način u zakonodavnoj vlasti. Jako je veliki interes građana i potencijalnih članova za ovaj projekat i mislim uistinu da svjedočimo nečemu novome. Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine već su dio vlasti u Tuzlanskom kantonu, koju pored pomenute stranke čine SDA, DF, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i SBB. Predstavnici ove stranke o ulasku u vlast na nivou federacije kazali su da sve zavisi od toga kako će se riješiti kriza na državnom nivou, jer je to ključ za formiranje vlasti i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Stranka iz koje su prije osnivanja socijaldemokrata isključeni osnivači ove nove stranke, danas je održala sastanak na kome su prezentovali planirane aktivnosti SDP-a Bosne i Hercegovine u narednom periodu. Svakako komentari o aktuelnim temama nisu mogli izostati. SDP je održao unutar stranačku sjednicu na kojoj je bila tema politička situacija u Bosni i Hercegovini. Predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić kazao je kako će neuspostavljanje vlasti na federalnom i državnom nivou biti u fokusu rada SDP-a. Osim toga, najavio je do kraja idućeg mjeseca okončanje izbora unutar stranke. SDP želi svakako da prednjači u tome, to je da radimo konkretne programe, konkretna rješenja koja ćemo ponuditi građanima Bosne i Hercegovine. Mi ćemo zajedno sa političkim partijama koji budu i iskažu spremnost za tako nešto pokušati da napravimo pritisak da krenemo u pravcu izmjena izbornog zakona koje bi omogućili fer poštene izbore na način da ono što smo već ranije imali priliku da vidimo, uvedemo elektronsko glasanje, identifikaciju birača, videonadzor na biračkim mjestima, ali i da uvedemo u izborni zakon institut vanrednih izbora, jer smatramo da je nedopustivo da oni koji se dogovaraju oko svega, osim oko formiranja vlasti, mislim da oni u jednoj normalnoj zemlji se ne može dopustiti da ovoliko vremena protekne, da nemamo formirane vlasti nakon održanih izbora. Ove sedmice u centrali SDP-a na sastanku sa Radončićem razgovarao je o aktuelnoj političkoj situaciji, a naglasak je bio na potrebnim izmjenama izbornog zakona prije lokalnih izbora iduće godine. Stupam u kontakt sa brojnim predsjednicima, osim ovim koji čine u ovom trenutku parlamentarnu većinu. Na onom fonu koji sam malo prije rekao, ja ćemo tražiti partnere koji su spremni da napravimo pritisak i u javnosti i na političkoj sceni i u parlamentima da idemo u izmjenu izbornog zakona jer smatramo da je ovo stanje neodrživo. Dakle, samo u tom kontekstu treba posmatrati sastanak sa gospodinom Radončićem koji je također deklarisan kao član parlamentarne većine. Ali to ne znači da ne trebate pričati i pogotovo oko stvarima. I moram reći da mi je drago da se njom složio da jedino rješenje u BiH u trenutku napraviti pritisak za izmjene izbornog zakona, jer bez izmjena izbornog zakona bespredmetno ići na lokalne. Evo, mi se sad spremamo za lokalne izbore. Ako ćemo za lokalne izbore ponovo imati jednu političku partiju koja preko noći promijeni 6.000 članova biračkih odbora, pa ne treba ići na izbore. Osim izbornog zakona, dotakao se i teme osnivanja nove stranke koju su osnovali nekadašnji SDP-ovci. SDP se neće baviti nikim sa bilo kojom drugom političkom partijom. Oni su opredijelili za svoj put, opredijelili se da budu dio te koalicije sa SDA, za razliku od onoga što većina SDP-ovaca nije htjela. Ja im želim sreću, ali odmah da raščistimo. Dakle, mi se nećemo njima baviti, ali isto tako nećemo dopustiti da se oni bave SDP-om na svaki, ako je njihovo političko djelovanje fokusirano na to da napadaju SDP, da pokazuju kako SDP je kriv za stanje u zemlji, a ne SDA s kojim idu u koaliciju, jasno da ćemo na to odgovoriti. Sve dok
mi ne budemo predmet njihovog djelovanja, ni oni za nas nisu. Obzirom da se radi evidentno o projektu ljevice kojeg je organizovala desnica, ne vjerujem ja da se bilo što može uraditi. Svi slični propali pokušaju protekli skoro 20 godina su na isti način završili, a to je na političkom smetlištu, kanalizaciji političkoj, i zapravo vrlo brzo su bili zaboravljeni projekti. Uvijek će mi biti bliži neki ljudi koji su bili s nama od onih koji nisu. Ali treba da vidimo kako će se politiku zalagati te stranke. Mi smo pokazali da SDP kao najjača opozicijna stranka, najveća multietnička partija, spreman platiti svaku cijenu za svoje principe. Pa i cijenu da raspustimo našu najjaču kantonalnu organizaciju. Johannes Hahn je pozvao članove predsjedništva da sjedne s njima za isti sto i pokuša im pomoći da se dogovore o formiranju vlasti. No od toga izgleda neće biti ništa, zbog internih problema koje nam niko osim nas samih ne može pomoći da riješimo. Slijedi blok vijesti koje su obilježile dan. Na jučerašnji poziv Johannesa Hahna članovima predsjedništva da dođu u Brisel kako bi razgovarali o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini, Komšić i Džaferović odgovorili da neće doći na sastanak jer neće donijeti ništa novo bez prethodnog približavanja stavova među članovima predsjedništva naše zemlje. Na Dodikovu izjavu da Bosna i Hercegovina jeste u krizi, možda i u fazi raspadanja, ali ona sigurno nije u takvoj situaciji da se može i posumnjati da je ovdje ugrožen mir ili bezbjednost. Saopćenjem se oglasio DF. Milorad Dodik baš kao da dolazi iz nekog paralelnog virtuelnog svijeta ili je to rezultat panike. Iz dana u dan sahranjuje Bosnu i Hercegovinu, a obavlja funkciju predsjednika iste te države i zato prima platu i koristi sve benefite koje ta funkcija nosi. Neka se više odluči, ili je predsjednik ili grobar. Nakon što je stranka demokratske akcije pozvala HDZ da prestane sa dvoličnom politikom, stigla oštra reakcija iz stranke čiji je predsjednik Dragan Čović. Kazali su da osuđuju zapaljivu retoriku i lažne navode SDA o dvoličnoj politici integracija, ističući da je upravo vodeća hrvatska politička opcija ona pod čijim se okriljem predao zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji, kao i odgovori na upitnik Evropske komisije. Ja stvarno ne znam, nisam u toku. Znam ovo što mediji pišu, a šta su njihovi planovi, to ne znam. Nemam nikako mišljenje. Riječi su direktora rudnika mrkog uglja Zenica, čiji radnici su jučer u znak protesta obustavili proizvodnju zbog neisplaćivanja naknade za topli obrok zbog blokiranih računa. Milorad Dodik izjavio u Starom Brodu da je ovo mjesto gdje su ustaše ubile više od 6000 Srba duplo mjesto stradanja, jer ga je krio komunistički režim. Dodao je i da je Tito u to vrijeme bio u foči i da nije htio da pomogne srpskom narodu, te da je ubijanje Srba bila zvanična politika NDH. Delegaciji Vojske Srbije zabranjen ulazak u Hrvatsku. Članovi delegacije bili su spremni ostaviti uniforme i produžiti put u civilu, no carinici su im rekli da ne mogu ući u Hrvatsku, te je time izdana zabrana ulaska i vraćeni su u Srbiju. Aleksandar Vučić izrazio čuđenje što se sve zemlje regiona naoružavaju i u to ulažu velike svote novca, dodavši da je Srbija do sada za naoružanje izdvojila 650 miliona eura i da to nije kraj, jer ekonomija jača i neophodno je ulaganje u sigurnost države. Uragan Dorian koji je pogodio Bahame odnio 43 žrtve. Očekuje se da će broj žrtava i dalje rasti. Gornji dom Britanskog parlamenta usvojio prijedlog zakona kojim se blokira Brexit bez dogovora 31. oktobra, čime je premijer Boris Johnson primoran da od Brisela zatraži produženje roka za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije do 1. januara. Rusija i Ukrajina započeli dugo očekivanu razmjenu zatvorenika, što bi moglo umanjiti tenzije zbog ruskog pripajanja Krima prije 5 godina. Više od 100 požara izbilo danas u Queenslandu i Novom Južnom Walesu na istočnoj obali Australije. Vatrogasci se bore sa snažnim vjetrom i brzim širenjem vatrene stihije kako bi stavili pod kontrolu požare koji su uništili 21 kuću u te dvije australijske države.
U današnjem sportskom bloku donosimo ime atletičara koji će skupa sa Amelom Tukom biti dio evropske reprezentacije na takmičenju s američkim atletičarima. Donosimo i dio dirljivog govora Vlade Divca sa ceremonije primanja u kuću slavnih te ostale vijesti sa sportskih terena. Bosansko-hercegovački rekorder u disciplini bacanja kugle Mesut Pezer dobio je poziv da predstavlja Evropu na atletskom takmičenju protiv Amerike, za koji je ranije dobio poziv i Amel Tuka, a koje će se održati 9. i 10. septembra u Minsku. Ovaj poziv je još jedan pokazatelj da dobro radim i mnogo mi znači. Sigurno je da će to biti dodatna motivacija za nastavak sezone. Očekujem dobre daljine jer sam u odličnoj formi, rekao je Pezer. Član tekvando kluba Novigrad Sarajevo Nedžad Hustić na Evropskom prvenstvu za mlađe seniore u švedskom Helsingborgu u kategoriji do 68 kg osvojio je bronzanu medalju i time ostvario historijski tekvando rezultat za Bosnu i Hercegovinu. Cristiano Ronaldo najbrži je napadač u ovoj sezoni italijanske Serije A. Ronaldo ima 34 godine, ali je uprkos tome uspio trčati brzinom od 34,62 km/h. Italijanski mediji pišu da je Ronaldo bio najbrži igrač u ekipi Juventusa nakon prva dva kola nove sezone, te je nadmašio Douglasa Kostu, Aleksa Sandra i Danila. Košarkaši Češke iznenadili su u Šenzenu i pobijedili favorizovanu selekciju Brazila rezultatom 93:71. Tako su upisali treći uzastopni trijumf na svjetskom prvenstvu. U grupi L Australija je očekivano s 82:76 savladala Dominikansku republiku i tako se učvrstila na prvom mjestu s 8 bodova ispred drugoplasirane Francuske koja ima 6 bodova i utakmicu manje. Legendarni Vlade Divac danas je i službeno postao dio košarkaške kuće slavnih u klasi 2019, a u ceremonijalnom govoru dotakao se balkanskog porijekla obuhvativši prostore bivše Jugoslavije. Za mene košarka je uvijek bila ljubav. Dobro je što sam imao uz sebe menadžera i dobrog prijatelja Marka Fleischera da budem siguran da ću zaraditi neki novac tokom karijere. Košarka je sve suprotno od sebičnosti. Košarka je povezana s davanjem, dijeljenjem, brigom za druge. Sretan sam što sam jedan od prvih internacionalaca u NBA ligi. Zato se moram zahvaliti svim ljudima koji su bili uz mene, posebno svojim trenerima i saigračima iz Jugoslavije. Ljudi iz Balkana su kao disfunkcionalna porodica. Možemo da se svađamo i pobijemo, ali na kraju mi smo porodica. Uprkos politici, ratu i mržnji kojom su željeli da nas rasture, nisu uspjeli. Nisu znali da je naša ljubav jača od sve mržnje koju su probali da nam usade. Rafael Nadal i debitant u Grand Slam finalu, Rus Danilo Medvedev, borit će se sutra za trofej na US Openu nakon što su obojica u tri seta pobijedili svoje polufinalne protivnike, Italijana Matea Berrettinija i Bugara Grigora Dimitrova. Završen je vjesnik za 7. septembar. Vidimo se i sutra od 18:45. Do tada pratite sve aktuelnosti na našem portalu face.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.